Pa da, evo i ove godine 6. festival žestokog pića i rakija Spirit Fest Sarajevo je otvorio svoja vrata za mnoge ugostitelje, hotelijere, distributere i obožavatelje ove čarobne kapljice, što mi je izuzetno drago da evo u My Faceu po 3. put u jednom izuzetnom prostoru okupili smo veliki broj izlagača iz regiona, iz Bosne i Hercegovine i imamo jednog izlagača iz Evrope, naravno kompanija distributer koja ga radi u Bosni i Hercegovini i izuzetno mi je čast i zadovoljstvo biti organizator jednog ovakvog festivala koji promoviše grad Sarajevo kao turističku destinaciju u regionu i Evropi. Ovo treba jednom našem gradu koji je turistička destinacija i da se ugostitelji sa ovakvim vidom proizvodnje i destilerija i kompanija povežu na najbolji mogući način. Uspio sam u cilju, 6 godina je festival, raste iz godine u godinu sve veći broj izlagača, ozbiljnih destilerija, ozbiljnih kompanija, što je pokazatelj jedne dobre organizacije. A glavni cilj organizacije jeste da se napravi spoj, naravno i unaprijedi ta, ajde kažemo, ugostiteljska ponuda. Zato što Sarajevo, malo prije sam rekao, je turistički grad i on treba da raspolaže sa raznolikošću, a to je i ovaj vid destilerijskog turizma, vinskog turizma, gastronomskog turizma koji Bosna i Hercegovina i region imaju i raspolažu sa tim i zašto ne strance privući na toj osnovi. Tako da cilj glavni jeste festivala da svaki od izlagača napravi i ostvari jednu odličnu poslovnu komunikaciju sa ugostiteljima, sa distributerima, sa hotelijerima, a naravno i da posjetioci probaju tu dobru kapljicu i naravno tražit će negdje u nekom marketu i tako dalje.